Štab akcije Srebrenica 2021. MUP-a Republike Srpske informisao je sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini o mogućem izazivanju incidenata tokom ovogodišnjeg obilježavanja genocida u Srebrenici. Iz pouzdanog izvora jedne od sigurnosnih agencija za BHRT je potvrđeno da je u informaciji, između ostalog, navedeno u kojim gradovima se pripremaju određene grupe koje bi mogle izazvati nered. Policijski službenik je došao do saznanja da bi pojedinci iz nevladinog sektora i boračke organizacije Sarajeva i Tuzle, kao i neka lice iz Beograda, trebali iscenirati incident prilikom dolaska učesnika u potečare na području Vlasenice ili Bratunca, predstavljajući se kao nezadovoljni Srbi zbog presude Ratku Mladiću i rušenja Srpske pravoslavne crkve u Konjević polju, te bi se potom brzo sklonili i utopili u kolonu učesnika, a sa ciljem optuživanja vlasti MUP-a RS-a te primjenu bonskih ovlaštenja visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu na institucije i funkcionere iz Republike Srpske. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske nisu komentarisali informaciju o mogućim neredima u Srebrenici. Ministar Lukač za BHT1 je kazao da policija u Republici Srpskoj, kao i ranijih godina, pruža maksimalne napore i radi na tome da i ove godine u Srebrenici sve protekne bez problema. U Direkciji za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine ističu da su sigurnosne mjere podignute na najviši nivo, ali i to da sve pristigle informacije o mogućem ugrožavanju sigurnosti u Srebrenici detaljno provjeravaju i procjenjuju načine djelovanja. Sve informacije koje imamo o eventualnom ugrožavanju od strane pojedinaca, grupe ili bilo kog pojedinca koji će doći na memorialni skup, dijelimo na vrijeme sa svim policijskim obavještajnim agencijama u Bosni i Hercegovini, da bi na taj način ukrstili naše saznanje i podatke i da bi na vrijeme preduzeli sve aktivnosti da taj skup prođe u najboljem redu i miru. U dosadašnjoj razmjeni podataka i njihove analize i procjene nije se došlo do saznanja koja bi ukazivala na ugrožavanje obilježavanja ovog događaja. Iako iz policijskih agencija ne žele previše govoriti o razlozima podizanja mjera sigurnosti u Srebrenici na do sada najviši nivo, povjerljiv izvor iz jedne sigurnosne agencije za BHT1 je potvrdio da su sigurnosne mjere, osim mogućeg incidenta, na viši nivo podignute i zbog dolaska delegacije Crne Gore, koja je nedavno usvojila rezoluciju o Srebrenici.